Crna Gora i Bosna i Hercegovina nijesu imali neriješenih i otvorenih pitanja, barem dok crnogorski premijer Zdravko Krivokapić nije čestitao dan Republike Srpske 9. januar, koji je Ustavni sud BiH dva puta proglasio neustavnim, a Venecijanska komisija diskriminatorskim. Taj potez naišao je na oštre reakcije obje zemlje, a iz BiH stiže jasna poruka. Mi Ustav Crne Gore poštujemo, pa isto očekujemo i od vas, kaže za Novu M potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić. Ako Crna Gora poštuje Ustav Bosne i Hercegovine, onda poštuje činjenicu da su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po Ustavu obavezujuće, one se ne komentarišu, one se provode. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je donio odluku da 9. januar ne može biti dan entiteta Republika Srpska, s tim u vezi neumjesna i čestitka premijera Crne Gore prema predsjednici entiteta, tamam da se radi i o privatnom. Pa ne možete vi biti jedan sat premijer vlade jedne države, a jedan sat privatno lice. Podsjetimo, iz kabineta premijera nezvanično su za Novu M juče saopštili da zvanične čestitke nije bilo, te da je to bio privatan razgovor premijera sa predsjednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović. To, ističe Salkić, ne može biti nikakvo opravdanje za miješanje u unutrašnju politiku i to protiv Ustava susjedne države. I Saša Magazinović iz SDP-a BiH kaže da je taj izgovor neprihvatljiv, te da će ovo narušiti dobrosusjedske odnose. Ja mislim da on ne može do podne bit predsjedavaj, odnosno premijer Krivokapić, a popodne fizičko lice Krivokapić. Dakle, to je najava kakve će odnosi biti u narednom periodu Bosne i Hercegovine i Crne Gore i meni je iskreno žao što vidim da oni idu silaznom putanjom i da će tu biti jako puno problema, a ja da ne ulazim sad u to da li mi imamo u stvari odnose s Crnom Gorom ili imamo odnose sa ljudima koji su na daljinskom upravljaču nekog drugog, pa s njima samo fizički komunicira. A ne liči potpredsjedniku Republike Srpske Ramizu Salkiću ovaj akt crnogorske vlade na politiku koju su obećali? Pa meni ovo liči na vraćanje u 90. godine i ponovnu, rekao bih, kohabitaciju Crne Gore sa Srbijom, evo i pokušajima utjecaja na odnose u Bosni i Hercegovini i vraćanje na te relacije u kojima je taj, ja bih rekao, prosrpski element pokušava ponovo ići u neku ofanzivu sa ciljem objedinjavanja teritorija. Da je ovo novi moment u odnosima dvije zemlje, ocjenjuje i politička analitičarka iz Bosne i Hercegovine Ivana Marić za Novu M. Jer imali smo stalno takve uplive iz Hrvatske, iz Srbije, uvijek su preko nas dobijali izbore, podgrijavali su vatru ovdje, to je odgovaralo njihovim partnerima u Bosni i Hercegovini, a sa Crnom Gorom smo bili spokojni. Međutim, evo sada vidimo da ćemo u buduće morati računati i na te nekako verbalne napade iz Crne Gore. Ne očekuje Marić izvinjenje iz Crne Gore kad ga kaže do sada nije bilo. Za opravdanje ni ona ne prihvata da je riječ o privatnom razgovoru. On bi trebao da zna kada imate takvu funkciju da vi morate paziti šta radite i šta govorite u privatnom razgovoru, posebno zato što ne znamo otkad je on privatno dobar sa Željkom Cvijanović i da li se oni poznaju nekad od prije kao prijatelji. A kažem, očito je da Željka Cvijanović baš i nije neki pouzdan prijatelj jer je iznijela u javnost ono što je on njoj rekao u privatnom razgovoru. Ne postoji to opravdanje, imali smo i do sada takve prilike, vidimo da je želio da se na neki način dodvori Cvijanović i Dodiku. To već smatra i ona remeti dobre odnose, naročito ako se nastavi, jer, kako navodi Marić, ovakve ekscese mogu oprostiti jednom, ne i ako postanu praksa. Vidimo da je u nezgodnom položaju Dritan, koji je već odavno u nezgodnom položaju, jer upravo 9. januar, Dan Republike Srpske, se veže za početak ratnih zločina protiv Bošnjaka. I to je ona stvar, i kada neko ko je vaš koalicioni partner čestita takav jedan dan, onda jednostavno ispadnete vi nekako ne tako dobro u očima vaših birača. Marić zaključuje da će se sve na ovome i završiti jer populizam odgovara svim stranama bez želje da se problem stvarno riješi.